A Vujović, Gudelj, evo sada napadaju Bugari. To će biti zgoditak, nema sumnje. Sigurno i 1:0 za Bugare. Iskreno. 1:0. Da. To je bilo za očekivati. Mlinarić. Točno tamo gdje treba, mislim za Bugare gdje treba. I sada Katanec. Izvrsno je prodro, pokušava Vujović, evo, i gol! Safet Šošić, 1:1. Vujović, Safet Šošić, 1:1. Pogledajte još jednom, evo tu je Zlatko Vujović izborio loptu do Šošića koji je majstorski tukao gol. 31. minuta, 30. Veselje u stadionu. Peruzović. Oštra lopta. Peruzović sada ne računa na jugo. Otišao je davno iz Splita, pa ne zna ovdje kako to puše. Valjda je zaboravio na to jugo ovdje u Splitu, jer je dugo u Briselu. Šošić, Safet Šošić, tače, spetljao se i gotovo je. Ali uzvraća Radanović, kakva bitka. Boj. Sad će u drugom poluvremenu, evo ga Vujović. Šta učiniti Vujović u kaznenom prostoru? Šansa je to. Udarac Šošić i gol. 2:1. Ludnica. Pogledajte to još jednom. Spretno. 2:1. Mlinarić. Ajde Marko. Vujović. Zlatko Vujović. Šošić traži loptu. Vujović. Ne sam. Vujoviću sa lijeve strane. Mlinarić. U sredini Šošić. Biće to dodavanje. Ne. Udarac prema golu i Simović traži. Simoviću. Gol. Zgoditak. Zdravko. Zgoditak. Rezultat je 2:2. Ko će brže? Kud Simoviću? I ništa, sad će biti prazan gol. Još Simovića nema, sad je ipak na golu. Ali to pogodio je, ja bih rekao, Simovića u noge. Kako je to bilo dramatičnih nekoliko sekundi. I lopta je u korneru. Kakva panika. Bazdarević. Sad smo počeli solirati. Sad je počelo grubo. Vujović će dobiti karton, ako ne žuti. Opet je šuta za rukav. To se ne radi, Zlatko Vujoviću. Bazdarević. Pa nema tu čekanja. Peruzović. Ma kud Peruzović? Ma kako to? Ma što je ovo? Neshvatljivo. Voda, bolje reći more, ušlo u uši. Mlinarić. Šošić. Ajde, šansa, udarac, ništa. Halilović. Lijepa je odlika. Radanović. A zašto ovako igrati, ljudi? Pa ko vas je to učio? Što će sada biti? Puštena je prednost, vraćena lopta izbrzo natrag. Pogledajte kako Bugari igraju, gledajte ovu situaciju. I ništa.
Prihvaća Safet Ćosić, ne sam Safete. I sad još možemo primiti gol. 45 minuta 12 sekunde. I evo šanse za Bugare. Sjajna šansa. Simović ima sreću. Kakva je to drama. Evo još jedan Simović. Nema više vremena za bilo šta. Nema vremena. 45-38. Bojović. Evo šansa. Gol! Ljudi, pa je li to moguće? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? 3-2! Ko? Pa ljudi, šta je ovo? Radanović. Pa je li to moguće, ljudi moji, kakva sreća? Ma je li to moguće? Tresu se tribine.